Ovo je prvi u nizu radnih sastanaka koje planiram da imam sa svim predsjednicima opštine u gradu Beogradu. Kao što znate, opština ima 17, ali prvi sastanak koji smo izabrali da bude sastanak ovde u opštini Zemun. Ja zahvaljujem predsjedniku opštine na gostoprimstvu s jedne strane, a takođe nama je želja da se što detaljnije upoznamo sa radom svake od pojedinačnih opština, da se upoznamo s njihovim problemima, sa teškoćama u kojima se nalaze, a takođe i sa njihovim planiranim investicijama u narednom periodu kako bi videli na koji način i u kojim investicijama grad Beograd može da učestvuje i da im pomogne. Upravo su to i bile teme današnjeg razgovora. Mi smo razgovarali i o ubrzanju pojedinih planskih dokumenta koji su neophodni da bi se proces investiranja u opštini Zemun ubrzao. Razgovarali smo i problemima s kojima se opština suočava i prilikom proširenja postojećih groblja i prilikom izgradnje novih privrednih zona pored mosta Borča-Zemun. Tako da otvorili smo čitav niz tema i definisali smo radne grupe od kojih će se svaka pojedinačno baviti pojedinim temama. Još jedan put kažem, ovo je samo prvi u nizu sastanaka koji planiramo sa drugim opštinama grada Beograda, a takođe samo prvi sastanak koji smo uradili sa opštinom Zemun i koji ćemo nastaviti dalje.